Esselamu alaikum. Evo dok hodam ovim našim lijepim parkom u Zenci, Kambrelića poljem, dođe mi da vam ispričam jednu priču koju sam jučer podijelio na svom profilu, Facebook profilu. Naime, nekad davno u osmanlijskom vremenu, dok je još Bursa bila prijestolnica Osmanlijskog carstva, jedan esnaf tu sagradi jednu česmu i iznad nje stavi jednu tabelu na kojoj je pisalo: voda je svima halal osim muslimanima, znači muslimanima je haram. Ova tabela i ova česma je pobunila većinu muslimana, napravila uzbunu, tako da je ovaj esnaf završio i kod kadije. Kada je došao pred kadiju, kadija mu reče ono grubo: šta tu radiš, jesi li normalan, znaš da ti zbog ovog može glava odletiti s ramena. Međutim, ovaj čovjek je onako vjerujući u sebe rekao da on ima opravdanje za to, da ima razlog za to, ali ga može samo ispričati samo sultan. Kadija, iako teško, posla ga sultan jer je imao ipak znatiželje zašto, zbog čega je to uradio. I tako kada je došao pred sultana i sultan ga upita opet isto pitanje zašto je to uradio, hoće li mu objasniti zbog čega je stavio takvu tabelu, zašto je oharamio muslimanima tu vodu na toj česmi koju je sagradio. Ovaj esnaf mu reče: mogu ti to uraditi, ali pod nekim uslovima. Ako hoćeš da me poslušaš, ja ću ti sigurno reći zbog čega sam to uradio. Sultan pristade na to, pa ga upita šta želiš. Na početku želim da uzmeš jednog jevrejskog svećenika koji je uvažen među narodom i da ga zatvoriš u zatvor na sedmicu dana. Sultan tako i uradi i već prvi i drugi dan jevrejski narod se počeo dosta buniti. Već su počeli slati iz raznih zemalja sultanu pisma zašto se zatvorio našeg svećenika, zbog čega si ga zatvorio, šta je njegova krivica i tako dalje i tako dalje. Velika pobuna je nastala uglavnom. Naravno, kada je prošla sedmica dana, ovaj svećenik je pušten. Kada je sultan pustio ovog jevrejskog svećenika, jevrejski narod je poslao pisma zahvalnice i zahvalio se sultanu zato što ga je oslobodio zatvor. Zatim ovaj esnaf reče sultanu da sada zatvori jednog hrišćanskog svećenika, popa, isto na sedmicu dana. Kada je to uradio, opet isto kao i sa jevrejskim narodom, prvi i drugi dan nastala je velika, velika buka oko toga zašto je zatvoren svećenik, šta je on to skrivio i zbog čega je u zatvoru. Nakon sedmicu dana pušta se ovaj hrišćanski svećenik, pop, i ponovo hrišćanski narod sada zahvaljuje sultanu i šalje zahvalnice zato što je pustio njihovog svećenika na slobodu. Zatim ovaj naš esnaf kaže sultanu da zatvori jednog uglednog imama. Da ga zatvori baš onda dok bude držao hudbu na džuma namazu i da ga zatvori na sedmicu dana u zatvor, bez ikakvog obrazloženja muslimanima. Tako je sultan uradio, poslao je svoju vojsku i pokupili su imama u džamiji dok je držao hudbu. Međutim, dok su hapsili imama, nijedan od muslimana nije ustao ni čak na noge da u tom trenutku pita šta se dešava, šta se zbiva, zbog čega dirate čovjeka, zbog čega ga hapsite. Niko. Zatvoren je bio i već prvi dan i drugi dan naši muslimani su počeli okrivljavati hođu. Kakav je to hođa, kakav je to imam, šta li on zgriješio pa ga je sultan zatvorio. Nije on džaba zatvoren. Mora da je nešto zgriješio, pa neki kažu da li nam je namaz ispravan za njim, mi smo klanjali za njim, a on je sada u zatvor. Ova gorka situacija je pogodila i sultana i njegove vezire i esnafa. Pustili su hođu nakon sedmicu dana, a zatim sultan upita našeg esnafa da li želiš još nešto. Esnaf reče: ne želim više ništa, ali želim samo da te pitam, vidio si stanje naših muslimana ovdje, vidio si šta su sve rekli za imama, kako ja mogu da ohalalim vodu ovim muslimanima? Da li je njima halal piti ovu vodu? Zatim sultan reče: ne samo da im je voda haram, haram im je i zrak koji udišu. I što bi se ono reklo,
pametnom je i išaret dovoljan. Pretplatite se na moj kanal, podržite naš rad, ako Bog da, nastavit ćemo sa snimanjem. Zapratite me na Facebooku, na Instagramu i ostalim društvenim mrežama i predložite naravno i vi ako nešto želite da gledate na ovom kanalu, predložite i mi ćemo se potruditi ako Bog da da snimimo i da to realizujemo. Vidimo se. Esselamu alaikum.